Eduka, prijatelj škole. Više miliona udžbenika za sve uzraste. Hiljade stranica stručne podrške nastavnicima. Jedinstvena edicija pedagoška raskršća sa svetskim bestsellerima o obrazovanju i vaspitanju. Decenija konkursa Čas za ugled za najbolje nastavne pripreme. Razvijanje udžbenika na digitalnim platformama. Kreativna saradnja sa autorima iz nastave. Dvadeset godina sa vama. Eduka, prijatelj škole. Poštovani nastavnici, drage kolege i koleginice, veliko mi je zadovoljstvo da vas pozdravim u ime izdavačke kuće Eduka i poželim dobrodošlicu na webinar posvećen predstavljanju udžbenika za predmetnu nastavu u 7. razredu. Kao domaći izdavač sa višedecenijskim iskustvom, kreiramo udžbenike u skladu sa zahtevima savremene nastave, učenika i nastavnika i u tom procesu smatramo saradnju sa vama više nego dragocenu. Neka i ovaj webinar posluži tome da otvorimo novi ciklus dijaloga i konstruktivne saradnje sa vama, poštujući vaše znanje i vaše veliko iskustvo. Dobar dan. Predstavit ću vam udžbenik hemije za 7. razred osnovne škole, čiji su autori Danica Pavlović i ja, Danijela Malinar. Evo ovako, idemo najpre na početku udžbenika nalazi se vodič kroz udžbenik u kojem je objašnjeno šta se to sve u udžbeniku nalazi i na koji način je on organizovan. Znači, udžbenik je podeljen na teme, u okviru svake teme nalaze se nastavne jedinice, kao što je zapravo, pošto je rađeno prema ishodima i ciljevima koji su zadati. Znači, obeleženo je posebnom bojom ogledi koji prate određenu nastavnu jedinicu. Važno je da znaš je naglašeno, to je ono što je esencijalno iz svake nastavne jedinice. Ovde je obeleženo nešto više posebnom bojom, kao i zanimljivosti koje mogu đaci pročitati, koje nisu direktno vezani za ciljeve ishode, ali su, kao što sama reč kaže, zanimljivi. Definicije su obeležene posebnom bojom. Laboratorijske vežbe su naglašene koje prate teorijske i koje se zapravo nalaze u laboratorijskoj vežbi, u zbirka sa laboratorijskom vežbom koja je u kompletu sa ovim udžbenikom. Na kraju svake oblasti, znači, nalazi se, važno je da znaš, da iz cele nastavne teme su izdvojene najvažniji pojmovi. Pojmovi su takođe dati i na kraju udžbenika. I ogledi su neki prikazani u samom udžbeniku, u samoj nastavnoj jedinici. Sad vidimo primere kako je to dato. Naprimjer ovako, ovaj udžbenik je, karakteristika ovog udžbenika je da je interaktivan, što znači da ima veliki broj pitanja koje se nalaze u samom tekstu. Evo, na primjer, ovde na početku same nastavne jedinice počinje pitanjem što ima za cilj da aktivira učenik od samog početka, da znači razmišlja i da odgovara na neka pitanja. Ovde imamo različite ilustracije supstanci koje uče. Ogled je recimo ovde dat koji može učenik da izvede sam i ovde su znači neke definicije koje su date posebnom bojom. U udžbeniku su date ilustracije, naročito je vođeno računa o tome da se prikažu pojmovi koji su apstraktni i sa kojima se učenici prvi put sreću. Naprimjer, šta su atomi, da se poveže znači na nivou
različitom nivou od onog krupnijeg ka sitnijem. To su znači sama struktura atoma koja je u sastavu svojih supstanci. Oni to teško mogu da zamisle, ali ovaj način možemo da im prikažemo kako to izgleda. I ovde opet definicija. Na kraju je naglašeno šta je najvažnije iz cele nastavne jedinice da znaju. Zatim isto ovde imamo priču o tome kako prikazati, pošto hemija se zasniva većim delom na tome što je apstraktno, znači prikazivanje građe atoma, prikazane su kako bi izgledali, kako bi oni mogli da što bolje sebi dočaraju kako izgleda, iz čega se sastoji atom. Boldovano je ono što je najvažnije u ovoj jedinici i ovde su evo date i u fusnoti nove pojmovi koji su uvedeni su objašnjeni. Takođe u tekstu dali smo i neke šeme koje daju, koje imaju za cilj povezivanje nekih pojmova, kao na primjer kovalentna veza je data kroz ovu šemu gde možemo da vidimo i molekule elemenata, molekule jedinjenja i uopšte povezana kovalentna veza koja sve postoje. Sa primjerima. Zatim, veliki broj pitanja i zadataka postoji posle svake nastavne jedinice i oni su izdiferencirani prema težini od jednostavnijih ka složenijim. To se vidi po boji. Oni koji su tamniji, oni su najteži. Rešenja postoje na kraju udžbenika. Takođe ovde imamo ilustracije ogleda koje bi recimo učenici mogli sami da urade, kao na primjer ovde priča o homogenim i heterogenim smešama, gde imamo naravno opet pitanja gde treba da daju definiciju koja je ranije data i kako to izgleda u realnosti u onome što se nalazi u čaši, a kako bi zapravo izgledale homogene i heterogene smeše kada bismo mogli da ih vidimo na čestičnom nivou. Opet ono što je apstraktno i teško zamisliti. Ovde takođe imamo priču i zapravo kako da đaci razlikuju šta se desi kada se dve supstance pomešaju na čestičnom nivou, da će nekada nastati smeša, a nekada jedinjenje, što jeste važno i što će učiti tek u hemiji mnogo više, ali to je ono što se dešava na čestičnom nivou, nekada kad se dogodi hemijska reakcija, nekada ne. Ovde je prikazan ogled. Ovaj ogled je pomalo i teže za izvođenje, nemaju svi uslove za to, dobijanje kiseonika, pa je zato on prikazan ilustracijom kako se radi. Uz ogled se zapravo i uz ogled idu pitanja koje prate, gde se može videti tačno šta da se nešto dešava, da se izdvajaju neki mehurići, šta se desilo i ovde se zapravo postavljaju i pitanja koje prate ogled, što znači da učenici treba aktivno da razmišljaju dok gledaju sliku ili dok im nastavnik možda izvede takav isti ogled. Ovde takođe imamo oglede sa dobijenim kiseonikom iz prethodnog ogleda, koje su svojstva kiseonika i ovde takođe znači je nacrtano šta se dešava kada se neke supstance unesu u čist kiseonik. Znači opet imamo ilustraciju ogleda, jer ne mogu svi da izvode oglede. I primjena toga. Ovde naravno opet imamo važno je šta znaš i to bi bilo to. Najizrazitije karakteristike ovog udžbenika su da je tekst jasan i razumljiv za učenike 7. razreda. To je ono što je pokazalo iskustvo kolega koji su radili sa učenicima po ovom udžbeniku. I da je interaktivan upravo zbog tih pitanja koje se nalaze u samom tekstu, tako da bude aktivnost učenika i uče ih da razmišljaju i da povezuju. To bi bilo sve. Hvala na pažnji.
Udžbenik u elektronskom obliku Hemija za 7. razred osnovne škole, autorki Danice Pavlović i Danijele Malinar, nalaze se na platformi Eduka Digital. Na samoj platformi nalazi se i veoma precizno uputstvo kako za registraciju, tako i za aktivaciju kodova. Vi ćete kao nastavnik, korisnik naših štampanih izdanja dobiti kodove kojim ćete moći da aktivirate udžbenik i da ga tokom rada u svojoj učionici koristite. Kretanje kroz udžbenik je veoma jednostavno, znači od jedne do druge nastavne celine i nastavne jedinice od ozgo na dole. Kada uđemo u jednu nastavnu jedinicu, znači kretanje onda ide, da kažem, horizontalno. Evo, na primjeru jedne nastavne jedinice možete vidjeti kako to izgleda. Pored didaktički i metodički, udžbenik je oblikovan tako da prati sve tokove časa, znači od uvodnog, centralnog i završnog dela časa. Udžbenik u elektronskom obliku sadrži veliki broj fotografija, dodatnih fotografija koje se znači ne nalaze u štampanom udžbeniku, sadrži veliki broj video materijala koji taj udžbenik oplemenjuju, dopunjuju i čine ga mnogo više interaktivnim i očiglednim. Pitanja u udžbeniku u elektronskom obliku nalazi se veliki broj pitanja i zadataka na koje će učenici odgovarati. Upravo ta pitanja i odgovori su to što udžbenik čini interaktivnim. Evo, ja ću samo prosto da vam pokažem kako otprilike par nekih pitanja izgleda. Da li ću pogoditi ili neću, to sada nije ni bitno. Bitno je da vidite znači kako otprilike izgleda neka pitanja koje se nalaze u udžbeniku. Znači, uvek u svakoj nastavnoj jedinici kod tih pitanja nalaze se i prikazi rešenja, tako da učenici uvek mogu da vide i rešenja, odnosno mogu da prate svoj napredak. Opet dodatne fotografije. Ovdje imamo opet dodatne fotografije koje se odnose na samu nastavnu jedinicu i opet pitanja i odgovori naravno. Ovdje imamo i video materijale koji određene pojmove iz udžbenika učenicima približavaju. Fotografije. To sam već pokazala. Znači nešto više, za one učenike koji žele nešto više, tu se uvek nalazi i taj još jedan deo. Zadatak dodatni. Ovo su opet pitanja. Ja ću sada čisto proverite rešenja. Može da se vrati. Prikažite rešenja, znači prikazi rešenja uvek postoje. Različiti su tipovi pitanja i odgovora, znači može dopisivanjem, može prevlačenjem, biranjem jednog, biranjem više odgovora, znači tako da su svi tipovi pitanja i zadataka obuhvaćeni.
na pažnji i na interesovanju koje pokazujete za naše udžbenike i druga nastavna sredstva. I ovom prilikom pozivamo vas da nastavimo saradnju ili da je tek možda započnemo. Pratite novosti na našem sajtu i na drugim društvenim mrežama i javljajte nam se sa svojim novim idejama, predlozima i sugestijama. Srdačan pozdrav iz Eduke. Dvadeset godina sa vama. Eduka, prijatelj škole.